Rijeka, ekipe su u areni, molim da izmijenite sportske pozdrave. Može. Thank you.
Thank you.
Thank you.
dužan svaki put da idem potpuno za svoje svoje
rekao sam. Ajmo, dobro, prije. Ajmo. Ljepše bi. 3-2 je dobro. 10 ti sad je dobro. Treba si gledati sniče. Ruko me kaže da sam imao ljepše dobro. Znaš da je ljepše dobro. Gledao si. Da ti vjeruje. Ko je dobio prvi set. Da. Ne, nisam. Ne. Thank you.
Prvi set, servis, Ivković, 0-0.
I ćao. Thank you.
Antić Jovanović. Thank you.
mislim da su neiskoristili. Thank you.
Thank you.
ćemo sve od sebe. Kako će to biti pogledali? Moramo bolje izgledati. Da bi mi drugi. Thank you.
Meni se da bi ovo da je ovo ovakav Thank you.
Cool. Severino, né? Deixa eu ver.
Thank you.
Denis Ahihović, 0-0. Thank you.
Hvala.